Poštovana braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Ja sam Ismet Efendija Burajić. Želim u ime džemata Liješnica kod Maglaja i u svoje lično ime da vam čestitam Bajram našim tradicionalnim pozdravom Bajram Šerif Mubarek Olsun i riječima tekabbelallahu minna ve minkum da Allah dželle šanuhu u kabuli od nas i od vas. Assalamu alaikum.